U biblioteci Simon Piščević održana je promocija knjige sveštenika Borisa Fajfrića Ogledi iz prošlosti crkve, a koja predstavlja zbir njegovih stručnih i naučnih radova. Sam autor o knjizi kaže sljedeće. To je u stvari knjiga, jedna zbirka mojih naučnih radova objavljena u naučnim časopisima kao što je Vidoslov, zbornik društvene nauke Matice Srpske, zbornik filozof fakulteta Kosovskoj Mitrovici, religija i tolerancija, teološki pogledi i uglavnom više obuhvata opštu istoriju crkve ili istoriju hrišćanske crkve, ali također ima i malo i biblistike, ima i etnologije, uglavnom se više bazirana dakle, na istoriji crkve. Recenzent je docent dr. Boris Stojkovski, inače profesor istorije na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Novom Sadu i sam je on tu napisao da to je namijenjeno dakle, svim ono, što kaže, svima čitaocima, prvenstveno dakle, teolozima, istoričarima, ali također može običnim građanima da posluži jer je dosta ovako da kažem jednostavno napisano i ima i zanimljivih naravno tema. Tako da može za svakoga, prvenstveno teolozi i istoričari. Na predstavljanju knjige Ogledi iz prošlosti crkve održanoj u biblioteci Simon Piščević govorio je i profesor u penziji Dušan Lukić koji ujedno preporučuje knjigu svim uzrastima čitalaca. Knjiga je vrlo interesantna zato što se bavi i temama iz Biblije, temama iz istorije i temama iz istorije crkve. I mnogo toga može se nauči, rekao sam čak jednu rečenicu koju branim, to je da može biti jedan dobar udžbenik. Svima onima koji poznaju istoriju crkve i istoriju ukupno, ali mnogo više onima koji ne poznaju. Oni koji poznaju, oni će se prisjetiti mnogih stvari i razmišljat će o tome je li koliko su uspjeli to da se vladaju, a oni koji nisu, koji ne poznaju, oni će upoznati. Znači, teme su i biblijske, i istorijske, i istorije crkve. Naravno, najveći deo knjige posvećen istorijatu crkve, ali će čitalac vidjeti i šta se događalo u krstaškim ratovima, šta se događalo u Rimskom carstvu, šta se događalo prilikom progona hrišćana, kako su hrišćani priznati kao vera. Dakle, sve je to obuhvaćeno u ovoj knjizi koja, kažem, može poslužiti svakome da se obrazuje, svakome da sazna mnogo toga što vjerovatno nije znao ili ako je znao da produbi to znanje. Održana promocija je deo kulturnog sadržaja obeležavanja 6. decembra, dana oslobođenja grada i opštine Šid.